Prelaskom nekadašnjih odbornika NDP-a u partiju Ujedinjena Srpska i odlaskom jednog odbornika PDP-a u takozvane samostalne odbornike, u opštini Istočna Ilidža početkom oktobra prošle godine došlo je do promjene skupštinske većine koja izgleda ponovo na klimavim nogama. Jedan odbornik nove skupštinske većine je vratio mandat, tako da je nova skupštinska većina izgubila kvorum. Imamo većinu, većina postoji, odbornik Demosa, gospodin Ljubaja je podnio ostavku zbog sukoba interesa, pošto je morao da se vrati na radno mjesto dole u Sarajevu. Kad izborna komisija dodijeli mandat novom odborniku, većina će postojati kao što i postoja do sada. Iako je u proteklom periodu bivša skupštinska većina upozoravala na nelegalnu smjenu skupštinskog rukovodstva, nova većina se na to nije obazirala, pa je sve završilo na sudu. Kraj maja ove godine Okružni sud u Istočnom Sarajevu poništio je, kako je navedeno, nezakonitu odluku o smjeni bivšeg predsjednika Skupštine opštine. Ali sud nije decidno razložio način kako, šta i dalje. Na osnovu odluke suda je da smo faktički bili nas dvojica legalni predsjednici Skupštine opštine Istočna Ilidža. Očigledno je novi predsjednik Skupštine pogrešno shvatio odluku suda, jer kako je moguće da jedna Skupština opštine u isto vrijeme ima dva legalna predsjednika? Da li će opština, odnosno njeni građani, plaćati i dvije plate za dva predsjednika? Mi smo uputili dopis Zavod za zapošljavanje i kad dobijem odgovor o Zavod za zapošljavanje, onda ćemo se o tom oglasiti. Opština se sada, osim isplate duplih plata za predsjednika Skupštine i sudskih troškova, suočava i sa novim troškovima, jer je ponovo donijela odluku o smjeni bivšeg predsjednika, a on je ponovo podnio tužbu. Siguran sam da će opet rezultat sudskih presuda da bude u korist ovih koji tuže. Nažalost, opština Istočna Ilidža, zahvaljujući neracionalnim odlukama pojedinaca, će da trpi, a u konačnici će trpiti i građani, jer će ta sredstva biti oduzeta od nekih društveno korisnih projekata. Novca u budžetu opštine Istočna Ilidža sve je manje, a potrebe su sve veće, posebno kada je u pitanju plan mjera za pomoć privredi u saniranju posljedica epidemije virusa korona. Skupštinska većina podržala je plan načelnika opštine, ali ne i prijedlog realizacije tog plana. Oni predlažu da se sredstva pokušaju iznaći iz redovnih prihoda, a ne kreditnim zaduženjem, pošto mi ne možemo i ne vidimo na terenu da su određeni projekti krenuli i da su u procesu realizacije. To ja ne podržavam, s obzirom da će određeni kapitalni projekti zaustaviti određene javne radove i na taj način dodatno usložiti privrednu situaciju na području opštine Istočna Ilidža. Jedino oko čega su se svi odbornici Skupštine opštine Istočna Ilidža uspjeli usaglasiti jeste da se najviše priznanje opštine posthumno dodijeli doktoru Miodragu Laziću, te da novo šetalište u toj opštini dobije naziv po čuvenom ratnom hirurgu.